Statistika kaže da su žene i dalje dominantno žrtve nasilja. Od 16 slučajeva prijavljenih policijskoj upravi Trebinje, samo u jednom slučaju žena je vršila nasilje, u ostalim se pojavljuje kao žrtva. U toku 2017. godine evidentirano je 16 slučajeva nasilja u porodici, riječ je o 11 krivičnih djela i 5 prekršaja. Koliko stvarno nasilja ima u porodicama, teško je govoriti, jer u velikom broju slučajeva ono ostaje u zajednici. Upravo nesrazmjer između broja prijavljenih slučajeva policiji i ženskom centru govori da su bilo kakve procjene nezahvalne. U naš centar se ne obraćaju samo žene iz Istočne Hercegovine. Mi imamo slučajeve iz cijele Bosne i Hercegovine, čak i izvan granica Bosne i Hercegovine, slučajeve u koje smo uključeni i negdje prosječno oko 120 intervencija. To ne znači da je to 120 različitih žena. Ne postoji uobičajan profil žrtve, ali ni nasilnika. I jedno i drugo mogu doći iz različitih slojeva društva. Društveni status, materijalni status ili stepen obrazovanja ne igraju nikakvu ulogu. Ipak, značajan dio nasilnika odranije je poznat policiji. Pa možemo da kažemo da dio od ovih lica koja su prijavljena za izvršenje ovog krivičnog djela je na neki način, mislim, ne na neki način, nego je povratnik, s tim što ne mora da znači da je povratnik izvršenju krivičnog djela nasilja u porodici ili porodičnoj zajednici. Moguće da je da se tu radi o i ostalim krivičnim djelima, a određeni dio je također prvi put u djelu. Nasilje u porodici se karakteriše kao prekršaj ili kao krivično djelo. Za prekršaje su predviđene novčane kazne, a za povrede psihičkog i fizičkog integriteta Krivični zakon Republike Srpske predviđa novčane kazne ili kazne zatvora. Kada je u pitanju krivično djelo, onda za osnovni oblik krivičnog djela se propisuje i novčana kazna i kazna zatvora do 3 godine, ali ukoliko je riječ o nekim težim oblicima, na primjer ako je nastupila neka teška tjelesna povreda, ako je krivično djelo učinjeno u prisustvu djeteta ili na štetu djeteta, onda i te kazne idu veće, a najveća je ukoliko nastupi smrt, kada je kazna od 3 do 15 godina zatvora. Svijest da nasilje treba da ostane u 4 zida polako se mijenja. Potvrđuje to broj onih koji se obraćaju na adresu ženskog centra, koji je veći u odnosu na prve godine kada je počeo centar da funkcioniše. Kad posmatramo Istočnu Hercegovinu i same početke rada ženskog centra 2002. godine, je 15 godina nakon toga, to je ogromna drastična razlika. Znači, u broju prijava nije se nasilje povećalo, samo su se žrtve ohrabrile da progovore. Iz ženskog centra poručuju ženama da fizičko, psihičko, ekonomsko i seksualno nasilje nisu prihvatljivi, a da žrtve kod njih mogu računati na besplatnu pravnu pomoć i psihosocijalnu podršku.